Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 4. jun. Rezoluciju o genocidu u Jasenovcu podržalo bi 41,7% građana Crne Gore. Poslanici s jutra o IBAR zakonima. Slavoljub Stjepović pred sudom zbog afere koverta. S jutra sunčano i toplo. Crna Gora mora imati više sluha za unutrašnje i spoljnje interese Srbije kako ne bismo ponovo došli u situaciju da se odnosi između zvanične Podgorice i Beograda zaoštravaju, kazuje za Adria televiziju politički analitičar Vladimir Dobrosavljević. Prema njegovim riječima, prvi korak na putu međusobnog razumijevanja bilo bi usvajanje rezolucije o genocidu u Jasenovcu. Dobrosavljević smatra da bi usvajanje rezolucije o genocidu u Jasenovcu u Skupštini Crne Gore bio istorijski iskorak. To bi između ostalog pokazalo spremnost Podgorice da ravnopravno tretira sva tragična i traumatična istorijska iskustva koje mi imamo na ovim našim prostorima s jedne strane i da na kraju krajeva pokaže da je spremna da ima razumevanja i za srpske žrtve. Crnogorski parlament bi bio prvi u svetu koji bi osudio genocid koji je počinjen u na teritoriji takozvane nezavisne države Hrvatske nad Srbima, Romima i Jevrejima. Međutim, kada god se učini da odnosi između zvanične Podgorice i Beograda postaju bolji i stabilniji, dogodi se neki spoljno-politički izazov koji dovede do novog stvaranja tenzija, kao što je davanje podrške rezoluciji o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, dodaje Dobrosavljević. U situaciji kada nekoliko evropskih država, od kojih su neke i članice Evropske unije, neke ili članice NATO-a, to nisu radili u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, takođe ne pomaže dodatnom smirivanju napetosti koje trenutno postoje između zvaničnog Beograda i zvanične Podgorice. Crna Gora bi, navodi Dobrosavljević, trebala da ima više sluha za određena pitanja koje se tiču spoljne i unutrašnje politike Srbije. Koji se pre svega odnose na pitanje Kosova i Metohije. Dakle, niko u Beogradu ne očekuje da zvanična Podgorica povuče, recimo, priznanje privremenih institucija u Prištini kao nezavisne države sa jedne strane, ali svakako očekuje u najmanju ruku da pokaže makar onoliko razumevanja za poziciju Srbije i za interese Srbije koliko recimo pokazuju jedna Mađarska ili jedan Egipat. Podsjetiću vas, to su dve države koje su takođe priznale Kosovo kao nezavisnu državu, ali sa druge strane ne radi ništa na njenoj promociji u institucijama, međunarodnim institucijama. Ističe i da država mora uzeti u obzir i potrebe srpskog naroda u Crnoj Gori. Zbog činjenice da srpski narod predstavlja skoro više, odnosno više od trećine stanovništva same Crne Gore i koji prosto traži jednu vrstu solidarnosti sa svojim sunarodnicima iz Srbije ili Republike Srpske. Sjednicu Skupštinskog odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu na kojoj se raspravljalo zakonima iz oblasti pravosuđa važnih za dobijanje IBAR-a, obilježila je rasprava većine i opozicije vezana za odabir članova Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije. Poslanik Demokratske partije socijalista Nikola Rakočević rekao je da je parlamentarna većina na skandalozan način odbila listu kandidata za članove Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije. Nakon što je na javnom pozivu izabrana komisija za izbor članova Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije, izabrana na javnom pozivu komisija izabrala kandidate, odnosno predložila kandidate, a parlamentarna većina odlučila da tako izabrana komisija na javnom pozivu nije predložila kandidate koji su po njihovoj mjeri, odlučila da ne glasa za te kandidate i raspisala novi poziv za izbor komisije koja treba da bira članove savjeta. Predsjednik odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu Milun Zogović kazao je da se komisija ne bira javnim pozivom, te pojasnio proceduru za izbor članova savjeta. Postupak je takav da nakon što komisija, odnosno odbor, ne predloži skupštini
kandidate za izbor članova savjeta, da se kompletan postupak ponavlja iz početka. I mi smo zapravo to i uradili. Pogledajte zakon o sprečavanju korupcije, član 85 i 6. I jasno će vam biti, imate, ukoliko, sad ću da vam kažem, ukoliko nadležni odbor ne predloži Skupštini listu kandidata iz stava 4 ovog člana, postupak za izbor članova savjeta se ponavlja. Rakočević je zatim optužio parlamentarnu većinu da je cilj imenovanje politički podobnih članova savjeta, na što je odgovorio šef kluba Nove srpske demokratije Slaven Radunović. Vama je potpuno jasno da su poslanici vlasti prepoznali u predloženim članovima ljude koji ne garantuju da će se stvari promijeniti u Agenciji za sprečavanje korupcije. I to je njihovo pravo da reaguju na ovakav način. Poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović istakao je da su se upravo za vrijeme vladavine Demokratske partije socijalista birali politički podobni kadrovi. Vi sada dolazite ovdje i napadate većinu u odboru za antikorupciju na koji način treba da izabere ovu komisiju i pozivate se na nepristrasnost nakon Sretena Radunića, Jelene Perović, Momčila Radović i Zlatka Ujevića. Nekadašnji gradonačelnik Podgorice Slavoljub Stijepović odgovaraće sljedećeg mjeseca u Višem sudu Podgorici na optužbu da je od predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića uzeo oko 100.000 eura namijenjenih za kampanju Demokratske partije socijalista. Optužnica protiv Stijepovića i Kneževića potvrđena je u maju 2021. godine, a početak suđenja zakazan je za 17. jul ove godine. Razlog zašto suđenje nije zakazano u prethodne tri godine bila je nedostupnost Kneževića crnogorskim organima. Knežević je nedavno, 5 godina nakon raspisivanja potjernice, izručen iz Velike Britanije Crnoj Gori. Afera koverta pokrenuta je nakon što je biznismen Duško Knežević 2019. godine objavio snimak na kojem se vidi kako Stijepoviću predaje, kako je tvrdio, oko 100.000 eura za finansiranje kampanje Demokratske partije socijalista u oči izbora 2016. godine, čiji je lider tada bio Milo Đukanović. Viši sud je u martu 2021. godine potvrdio optužnicu protiv Kneževića kao i protiv Branislava Todorovića, Živka Šljivančanina, Tamare Krđić, Gorana Grujovića i Tomice Kneževića zbog istog krivičnog djela. U rješenju kojim je obustavljen postupak protiv Stijepovića, sud je naveo da je njegova odbrana prihvaćena kao istinita. Stijepović je ranije kazao da protiv njega nije ponuđen nijedan dokaz za pranje novca i da je jasno da nije ni mogao učestvovati u izvršenju ovog krivičnog djela. Tvrdio je da nije poznavao ostale okrivljene osim Kneževića. Nakon podizanja optužnice iz SDTA su saopštili da je optužnica kako protiv Kneževića i njegovih 5 bivših zaposlenika, tako i protiv Stijepovića, zadovoljila sve formalno-pravne elemente i da u ovoj fazi krivičnog postupka nije bilo razloga za njegovu obustavu. Knežević se nalazi u Spuškom zatvoru pošto mu je nakon izručenja određen pritvor. Na saslušanju u SDT-u tvrdio je da ima dokaze o aferama vezanim za Đukanovića i DPS, ali je nedavno odbio zahtjev tužioca da govori o aferama Prvi milion, Ničija kuća, sve dok je u pritvoru. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Najavljenu inicijativu o rezoluciji o genocidu u Jasenovcu podržalo bi 41,7% građana Crne Gore, pokazuju podaci istraživanja Instituta Damar. Prema tim podacima, protiv ove inicijative bilo bi 32,5%, a formiran stav na ovu temu nije imalo 25,8% građana. Članstvo naše države u NATO savezu podržava 53% ispitanih građana, suprotnog mišljenja je 39,4%, a neopredjeljeno je 7,6% građana. 71,3% ispitanika željelo bi da Crna Gora bude dio Evropske unije, navodi se u saopštenju Damara. Poslanici Skupštine Crne Gore utvrdili su danas dnevni red sjednice na kojoj će se naći i set takozvanih IBAR zakona, a rasprava o njima počeće sutra. Radi se o predlozima zakona potrebnih za dobijanje izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja iz oblasti vladavine prava. Podsjećamo, vlada je prošle sedmice utvrdila set zakona koji su značajni za ispunjenje privremenih mjerila u pregovaračkim poglavljima 23 i 24 i dobijanju pozitivnog IBAR-a. Međuvladina konferencija Crne Gore i Evropske unije na kojoj bi Crna Gora mogla dobiti pozitivan IBAR trebalo bi da bude održana sredinom juna.
Danas su IBAR zakoni u parlamentu, a strategije za borbu protiv korupcije na vladi. Trčimo zadnji kilometar pred cilj, poručio je na društvenoj mreži X premijer Milojko Spajić. Spajić je kazao da predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel i ostali prijatelji iz Brisela žele da nam pomognu. Ali mi moramo prvo sebi pomoći da bi to i drugi mogli, poručio je Spajić. Ukoliko se predsjednici opštine u Crnoj Gori budu birali na izborima, izbjeći će se brojne manipulacije, poručio je ministar javne uprave Maraš Dukaj. Podsjećamo, Dukaj je predsjedniku parlamenta Andriji Mandiću podnio inicijativu za izmjenu zakona o izboru odbornika i poslanika, u okviru koje predlaže da se predsjednici opština, odnosno gradonačelnici, biraju neposredno, odnosno da ih građani direktno biraju. Vlada Crne Gore usvojila je strategiju za borbu protiv korupcije od 2024. do 2028. godine s akcionim planom za period od 2024. do 2025. sa izvještajem o sprovedenoj javnoj raspravi. Dokument počiva na tri strateška cilja koji se oslanjaju na viziju i opšti cilj strategije i u jasnoj su vezi sa privremenim mjerilima u pregovaračkim poglavljima 23 i 24, odnosno potrebom njihovog ispunjenja. Strategija se odnosi na prevenciju i borbu protiv korupcije, kao i na nacionalnu i međunarodnu saradnju u sprječavanju korupcije. Loši rezultati učenika na maturskom testiranju ukazuju da u crnogorskom obrazovnom sistemu mora nešto da se pod hitno mijenja, ali ovi rezultati nisu bili neočekivani. Istakla je za Adria Televiziju Kristina Mihajlović iz Udruženja Roditelji. Obrazovni sistem Crne Gore već godinama je u centru pažnje javnosti zbog loših rezultata koje učenici postižu na međunarodnim i maturskim testiranjima, uprkos tome što iz godine u godinu imamo sve više luča. Da su posljednji podaci gdje je konstatovano da čak 501 maturant nije položio ispit iz maternjeg jezika crveni alarm za cjelokupno društvo, stava je i Mihajlović. Mislim da je bilo za očekivati da će se nešto ovako desiti, a s obzirom na to da je bila drugačija procedura ove godine, odnosno da je zaista vođeno računa o tome da se ne prepisuje, da su pravila bila mnogo stroža nego do sada i da je inače cijeli proces protekao onako na nekom mnogo ozbiljnijem nivou nego sve do sada. Mihajlović navodi da rezultati nisu iznenađujući, jer već godinama različiti relevantni testovi ukazuju da crnogorski obrazovni sistem ima problem. Ipak ona podsjeća da je dobra stvar u ovom trenutku to što se konačno javno od strane nadležnih institucija izanalizirala situacija, te da je najavljeno da će se nešto konkretno promijeniti. Zato što smo puno godina izgubili do sada, upravo pričajući o svemu ovome, zvanično, nezvanično, uglavnom nezvanično, evo sad imam i zvanično, ali nam treba konkretan korak. Treba nam da se nešto konkretno desi da bismo uopšte mogli da očekujemo bilo kakve promjene. Ko je kriv, je li kriv nastavnik, da li je krivo dijete ili roditelj, mislim da u ovoj priči nema ni vajde više od svega toga. Svi dobro znamo koliki je stepen odgovornosti svakog u lancu. Važno je da oni koji definišu ovaj proces i koji inače treba da budu zaduženi, jesu zaduženi za i reformu obrazovanja i sve ono što treba da uslijedi, su shvatili, barem kako smo imali priliku da čujemo, gdje smo i da sada svi zajedno radimo na tome da se neke stvari podhitno promijene. Mihajlović navodi da se nada da je ovo posljednji alarm, da se nešto konkretno mora preduzeti. Ona podsjeća da je započeo proces reforme obrazovanja te da će se u tom procesu obuhvatiti svi predlozi i sugestije te da će zaposleni u sistemu obrazovanja, naročito oni koji su prepoznati po svom kvalitetnom radu, biti maksimalno uključeni u reformu. Najlakše bi bilo reći da su roditelji za sve krivi ili da su samo nastavnici za sve krivi. Ja mislim da apsolutno to nije tako. Mislim da ima udjela jednih i drugih. Najmanje treba kriviti djecu, zato što u stvari oni negdje su praktično ti koji funkcionišu na način kako smo ih mi kao odrasli naučili, kao roditelji, kao nastavnici. Mislim da je odgovornost i jednih i drugih. Mislim da smo, iako možda ne želimo to da priznamo, i kada god se javno govori o tome pa se nekako zuzima ona druga strana, što naravno da nije dobro, i tada se u stvari najčešće čuje da je ona druga strana odgovorna, ali ipak mislim da smo svi dobro svjesni šta griješi. Među problemima sistema svakako su i pritisak roditelja nad djecom da imaju što bolje ocjene, nedovoljno preneseno znanje od strane profesora, a Mihajlović ističe i trendove koji su aktuelni u ovom trenutku i koji su doveli do stagnacije
koordinacije sistema obrazovanja. Naš sistem obrazovanja stagnira već godinama, način prenošenja znanja, na to prevashodno mislim, da mi živimo u potpuno nekom drugom vremenu i naša djeca žive u potpuno nekom drugom vremenu i kako oni uopšte ovo što uče u školama prihvataju, razumiju i primjenjuju, i to je pitanje. Dakle, i to je još jedna karika. Ali, kažem, mislim da je zbog toga što sam ubiđena da smo svi svjesni koliko negdje doprinosimo svemu ovome, sada i nebitno da to konstatujemo u onoj mjeri da bismo javno jedni drugi osuđivali, ali bitno da prepoznamo šta moramo i šta možemo da uradimo. Poslednji rezultati učenika ukazuju da je obrazovni sistem spreman za značajne promjene. Visok broj odlikaša i nosioca diploma Luča, čije znanje ne ide rame uz rame sa diplomama, predstavlja upozorenje cjelokupnom društvu da stvari ne idu u dobrom pravcu. Fondacija Volonteri Crne Gore je u okviru projekta Volontersko-socijalni centar Crne Gore omogućila građanima da postanu mjesečni donatori. Ovim putem olakšan je proces online doniranja od strane zainteresovanih lica i omogućena je trajna podrška primarno djeci, ali i ostalim korisnicima koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. Ključni cilj ovog projekta je unapređenje usluga socijalno ugroženim kategorijama stanovništva u Crnoj Gori. Mi smo jedina humanitarna organizacija koja ima takvu mogućnost da se građani Crne Gore preplate za mjesečno doniranje na našem sajtu putem svojih platnih kartica. Ovim projektom želimo da obezbedimo da u narednom periodu svakog mjeseca imamo humanitarne pomoći u vidu osnovnih namirnica za život za preko 100 porodica na teritoriji Crne Gore. Aktivnost pored Elektroprivrede Crne Gore podržao je i CED, i opština Nikšić, brojni donatori na našoj platformi i ja koristim ovu priliku da im se ovim putem zahvalim. Na sajtu volontericrnegore.me zainteresovani mogu pronaći odjeljak za mjesečne donacije. Minimalni iznos je 2 eura. Svi oni koji se odluče da prekinu mjesečno doniranje mogu to uraditi tako što će se javiti na kontakt telefon koji je ostavljen na sajtu, ističe Pavićević. Već nedjelju dana smo počeli sa realizacijom te aktivnosti, zainteresovanost je velika i nadamo se da ćemo u narednom periodu povećati broj porodica koje ćemo obići, s obzirom da mi svakog mjeseca obiđemo 100 porodica, obezbedimo pomoć za nešto preko 200 mališana sa teritorije Crne Gore. Pavićević kaže da će porodicama koje se nalaze u stanju socijalne ugroženosti za sada obezbeđivati osnovne životne namirnice i sredstva za higijenu. To će biti negdje naš primarni cilj, a negdje u budućnosti, ukoliko budemo u mogućnosti, naravno biti određena financijska koja će ciljano moći da se troše za obrazovanje djece i mladih. Vrijednost projekta je, kako kaže Pavićević, blizu 85.000 eura. Za sada je fondacija obezbijedila dio sredstava, a nadaju se da će u narednom periodu prikupiti sredstva koja nedostaju. Pavićević kaže da na njihovom sajtu preko 5.000 fizičkih i pravnih lica svakodnevno donira, te zaključuje da se nada da će uskoro biti u mogućnosti da pomognu svima onima kojima je pomoć zaista neophodna. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile današnji dan. U Višem sudu u Podgorici za 12. jun je zakazano suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici zbog sumnje da je zloupotrijebilo službeni položaj tako što je, sumnjaju u specijalnom državnom tužilaštvu, omogućila sudiji Osnovnog suda u Rožajama Milosavu Zekiću da ne bude privremeno udaljen sa posla iako se protiv njega vodio krivični postupak. To je treći postupak koji je pokrenut protiv nekadašnje šefice pravosuđa. Pred Podgoričkim višim sudom u toku je postupak protiv Medeničinog sina, Miloša Medenice, koji je prema sumnjama specijalnog državnog tužilaštva organizator kriminalne grupe koja se pored ostalog bavila švercom cigareta i droge, a čiji je član navodno postala i njegova majka, Vesna Medenica. Pred tim sudom je u toku i postupak protiv suspendovane sudije Privrednog suda Milice Vlahović-Milosavljević i Vesne Medenice zbog navodnog nezakonitog uticaja. Dugoročna vizija Crne Gore je poreska administracija sa modernizovanim poslovnim procesima zasnovanim na riziku koji doprinose efikasnoj naplati poreza i doprinosa za socijalno osiguranje i svih izvora privredne djelatnosti, saopštio je ministar financija Novica Vuković. On je kazao da je projekat reforme poreske administracije jedan od najvažnijih koji se sprovodi u Crnoj Gori, a njegov razvojni cilj je poboljšanje djelotvornosti operativnih funkcija poreske uprave i smanjenje troškova poreskih obveznika pravnih lica prilikom poštovanja poreskih obaveza. Vuković je na sastanku upravnog odbora projekta reforma poreske administracije rekao da će porast u izmirivanju poreskih obaveza generisati veći priliv prihoda iz kojih će se obezbjeđivati osnovne usluge za građane, a poboljšanje kapaciteta poreske administracije doprinijeće ostvarivanju cilja zemlje za pristupanje Evropskoj uniji i ekonomsku integraciju sa državama članicama Evropske unije.
Ministarstvo vanjskih poslova saopštilo je da je preminuo crnogorski diplomat i ambasador Miljan Mugoša. Sa tugom i poštovanjem opraštamo se od dragog kolegi i prijatelja crnogorskog diplomate ambasadora Miljana Mugoše, navode u saopštenju. Kako dodaju diplomatsku karijeru u Ministarstvu vanjskih poslova, Mugoša je započeo 2005. godine, a službovao je i u našim ambasadama u Sjedinjenim Američkim Državama i Argentini. Zahvalni za profesionalni odnos i doprinos radu i razvoju ministarstva, porodici upućujemo izraze najdubljeg saučešća i saosjećamo u bolu zbog Miljanovog preranog odlaska, navode iz Ministarstva vanjskih poslova. Mugoša je preminuo 2. juna u 44. godini. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Ostanite i dalje s program naše televizije. Vaše pažnje od 20 sati preporučujemo emisiju Press Plus sa Rajkom Rejčević, a odmah nakon toga utakmicu prijateljskog karaktera između Austrije i Srbije, koja će jednoj drugoj selekciji poslužiti kao pripremna za Euro 2024. godine. Također pratite nas i na najbrže rastućoj platformi adria.tv. Dragi gledaoci, u sredu nas očekuje pretežno sunčano, dok tokom dana slidi prolazno na oblačenje, koje će ponegdje u kontinentalnim predjelima usloviti slabu kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu. Na sjeveru će ponegdje po kotlinama biti moguća jutarnja magla. Vjetar će biti slab do umjeren, najčešće zapadnih smjerova. Kada je o temperaturi riječ, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 7 do 18, dok će najviša dnevna biti od 20 do 29 stepeni. U Podgorici će biti pretežno sunčano, ali uz umjeren razvoj oblačnosti i uglavnom suvo. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha 16, najviša dnevna do 28 stepeni. Do narednog gledanja ostanite uz naš kanal.